Modriču je danas potresla nezapamćena tragedija. 29-godišnjak ubio je 3-godišnju kćerku, a nakon toga i sebe u dječjoj sobi porodične kuće. Nezvanično riječ je o Goranu Mišanoviću, a tragedija je uslijedila nakon razvoda od supruge. Tijela su pronađena danas oko 13 časova kada je Goranov brat sa policijom razvalio zaključana vrata dječje sobe. Tragedija se desila u ulici Meše Selimovića po kazivanju komšija jutros oko 10 časova. Milan Kuzmanović, prvi komšija, kaže da se ni po čemu nije mogao naslutiti da će se desiti tragedija. Goran se razveo prije mjesec dana od supruge Sanje, sa kojom je bio u braku 5 godina. Dječja soba je bila zaključana iznutra, pa su onda nasilno otvorili vrata i tamo su zatekli strašan prizor. Kad smo to saznali, cijeli komšiluk je plakao. Sanjin stric Momir Stefanović kaže da su duže vremena bili poremećeni bračni odnosi u porodici Mišanović. Goran je, kaže, tragediju najavio. Sinoć, valjda oko 22 sata, koliko je, do 20:30, zvao je Sanju na telefon i govorio je da mora da dođe kod njega tu u Modrić, on će se ubiti kao. Goran Mišanović je dijete poginulog borca. Njegov otac Jovo je ubijen u maju 1992. godine, a njegovo tijelo nikada nije pronađeno.